U nastojanju da ocrni svoje političke protivnike, predsjednik SNSD-a i Republike Srpske u posljednja dva dana iznio je zapanjujuće činjenice o političkoj korupciji i otvorenoj trgovini poslaničkim mandatima, u čemu je on bio jedan od aktera. SDS-ovog poslanika Miladina Stanića Dodik je optužio za pokušaj korupcije, ne shvatajući da je njegova uloga u ovoj priči dvostruka, kao predsjednika Republike i šefa SNSD-a, a odgovornost time veća. Kada je pričao sa mnom da izađe iz SDS-a, onda je tražio novac. I to ozbiljno novac tražio. Tražio je da firmu u Nevesinju koju on isporučio neku travu, sijeno koje je natopio u Mostaru sa vodom, da bilo teže da se plati i da ja obezbijem, kažem, ne mogu to uraditi, stvirno je stečaj, morate ganjati stečajnog upravnika. Dodiku je ovo bilo malo, pa je priču iz Narodne skupštine ponovio dan kasnije u predsjedničkoj palati, istina u nešto izmijenjenoj verziji, jer je Stanić prethodno demantovao i dokumentovao. Dodikovu ispovijest o političkoj trgovini prenio je i javni RTV servis Republike Srpske. Na sastanku Selko Sjerov kod njegovih prijatelja koji on organizovao kada smo razgovarali o njegovom transferu, odnosno izlasku iz SDS-a, za koji sada on nešto posebno zalaže, ali to je tačka što se mene tiče. Koliko je Dodik siguran u to da nadležno tužilaštvo neće reagovati i provjeriti navode o korupciji i trgovini političkim uticajem, dokaz je i njegov bahati stav. Ja sam pričao s njim, imam svjedoke. I taj čovjek sad priča me o poštenju. A znate koliko je račun bio? 700.000. Ovo nije jedini primjer političke korupcije, zahvaljujući kojoj je i formirana vlada Željke Stvijanović. Posljednje informacije govore da je jedno za prodaju Ljubije poslanika Vojina Mitrovića iz Bijeljine koštalo Dodika mjesta pomoćnika ministra poljoprivrede Republike Srpske za investicije. To mjesto je navodno Dodik obećao Mitrovićevom sinu Stefanu, koji ranije bio njegov savjetnik.